Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona pomoglo transformaciju doma za djecu bez roditeljskog staranja. Žene Srebrenice mirnom šetnjom podsjetile na srebrenički genocid iz jula 95. godine. Hoće li doći do obeštećenja izvoznika voća i povrća s područja Tuzlanskog kantona u Evropsku uniju? Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila nacrt prostornog plana područja posebnih obilježja dijela slivnog područja akumulacije Modrac. Univerzitet u Tuzli uveo novi način upravljanja učenjem. U općini Kladen realizovani svi planirani infrastrukturni projekti. Sutra pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa slabom kišom. Pratite dnevnik Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Večera sa vama, Dragana Bosankić. Dobroveče. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona pomoglo je transformaciju doma za djecu bez roditeljskog staranja. Naime, realizacijom akcionog plana za provedbu politike zaštite djece bez roditeljskog staranja i porodica pod rizikom od razdvajanja, spriječeno je izdvajanje 167 djece iz 57 porodica. Tokom procesa transformacije doma za djecu bez roditeljskog staranja uspješno je okončana adaptacija, renoviranje i opremanje materinskog doma koji omogućava privremeni smještaj trudnica i njihove djece. Tako da je u 8 slučajeva spriječeno razdvajanje djece od majke. Akcionim planom za provedbu politike zaštite djece bez roditeljskog staranja i porodica pod rizikom od razdvajanja preferiran je porodični u odnosu na smještaj u institucijama. U cilju intenziviranja dječje zaštite, Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona je od 2012. do 2016. godine koordiniralo transformaciju doma za djecu bez roditeljskog staranja koja podrazumijeva uvođenje usluga koje će podržati odrastanje djece. Generalni cilj je unapređenje sistema socijalne zaštite djece bez roditeljskog staranja i porodica pod rizikom razdvajanja. Postignuti rezultati su prevencija izdvajanja 167 djece iz 57 porodica, reintegracija 26 djece u svoje vlastite porodice, podrška centrima za socijalni rad u procesu usvajanja u prethodnom periodu 23 djece, razvoj hraniteljstva, regrutovanje i obuka novih hraniteljskih porodica. Pružena je podrška prilikom smještaja 10 djece u drugu porodicu. Podrška za 23 mladih koji napuštaju sistem institucionalne brige kod osamostaljenja, edukacija profesionalaca koji su zaposleni u domu i centrima za socijalni rad. I na kraju ono najvažnije što imamo je podrška kod razvoja novih usluga. Tokom procesa transformacije doma za djecu bez roditeljskog staranja uspješno je okončana adaptacija, renoviranje i opremanje materinskog doma koji omogućava privremeni smještaj trudnica i njihove djece, tako da je u 8 slučajeva spriječeno razdvajanje djece od majki. Žene Srebrenice mirnom su šetnjom podsjetile na genocid iz 95. godine. Većina njih još traži posmrtne ostatke svojih sinova, muževa i rodbine. Nažalost, sve ih je manje u borbi za pravdu koju čekaju već više od 2 decenije. Sa zebnjom očekuju presudu Ratku Mladiću koja će u Haškom sudu biti izrečena u narednoj godini. Još jedna teška godina za žene Srebrenice bliži se svome kraju. Mnoštvo neotkrivenih masovnih grobnica, identifikacije se odvijaju sporo ili nikako, zločinci se slobodno šetaju ulicom, nepravedna kažnjavanja. Za mnoge je scenarij horor filma, ali za ove žene koje su u ratu izgubile sve, surova je realnost. Ništa novo ne očekuju kada je u pitanju presuda Ratku Mladiću. U martu će biti presuda. Nadamo se da ćemo prisustvovati u Hagu kad bude njegova presuda i želimo mu zdravlje da dočeka pravednu presudu. Imali smo skoro sastanak sa Vramercom, znači haškim tužiteljem, i on se nada da će dobiti onu presudu. Nama je važno da on dobije za genocid. Normalno da nam je važno i da dobije doživotno. Da dobije 40 godina, neće to izdržati. Podršku su ženama Srebrenice danas pružile žene iz Bugojna, Gornjeg Vakufa i Tešnja. Suosjećamo i znamo šta imati dijete, znamo šta izgubiti,
ali ne znamo kako je ovo njima teško. Vjerovatno samo one znaju pravdu, čekaju toliko dugo. Daj Bože da izađe pravda na vidjelo. Čatić kaže da su pripreme za obilježavanje godišnjice u Potočarima već počele. Budući da ne znaju hoće li i kakva podrška biti aktualne vlasti u Srebrenici, traže što više donatorskih sredstava kojima bi se pomoglo memorialnom kompleksu. Jedna takva donatorska večer održana je sinoć u Zagrebu. Soa Celimović, sekretar Udruženja za poljoprivredu i prehrambenu industriju u kantonalnoj privrednoj komori Tuzla i Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine Bosne i Hercegovine, razgovarali su o obeštećenju izvoznika voća i povrća s područja Tuzlanskog kantona u Evropsku uniju. Oni su gubitke pretrpili zbog toga što bosansko-hercegovačke vlasti nisu tada prilagodile sporazum o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. U Ministarstvu vanjske trgovine Bosne i Hercegovine ovih dana pokušavaju naći model putem kojeg bi se isplatilo obeštećenje brojnim proizvođačima voća i povrća iz Tuzlanskog kantona koji su svoje proizvode izvozili u Evropsku uniju. Naročito se to odnosi na proizvođače krastavca, kornišona i šljive. Jedno od ponuđenih rješenja je i ovo. Ono što je ključno jeste da kada je obećao ministar poljoprivrede Njemačke da će zajedno sa Evropskom bankom pokušati da obeštete te naše izvoznike, sada se pokušava da nađe jedan model koji bi bio u cilju da se tim firmama omoguće kvalitetni, znatno povoljni krediti za investiranje u kapitalne investicije, opremu, gdje u okviru koga bi bilo i nekog granta, za sad je to jedan od predloženih modela, šta će se na kraju ispregovarati, ostalo je da se vidi. Selimović i Šarović razgovarali su i o mogućnostima izvoza pilećeg mesa jer Tuzlanski kanton ima razvijenu peradarsku proizvodnju. Naime, godišnje se na ovom području proizvede više od 12.000 tona pilećeg mesa. Dosta je urađeno, tvrdi Selimović, i sada se čeka posjeta inspektora Evropske unije zašto se peradari užurbano pripremaju kako bi dobili certifikat potreban za izlaz na strano tržište. Potencijal za rast proizvodnje postoji. Mnogi od peradara bi također povećali svoje proizvođačke kapacitete, a ima i dosta zainteresovanih ulagača koji bi podigli farme. Vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila nacrt prostornog plana područja posebnih obilježja dijela slivnog područja akumulacije Modrad za period 2016-2036. godina. Nacrtom ovog prostornog plana osim akumulacije Modrac obuhvata i sva naseljena mjesta u okruženju na području Lukavca i Živinica te grada Tuzla. Obaveza izrade ovog planskog dokumenta proistekla je iz prostornog plana Tuzlanskog kantona kojim je ovo područje definisano kao područje od posebnog značaja za kanton. Nacrtom prostornog plana područja posebnih obilježja dijela slivnog područja akumulacije Modraca za period 2016-2036. godina definišu se, shodno višestrukoj namjeni jezera Modrac, sve namjene površina koje se nalaze na tom prostoru od građevinskog, poljoprivrednog, šumskog zemljišta do svih infrastrukturnih pojaseva. Utvrđene su uslovi za korištenje pod prostora, utvrđene su mjere zaštite prirodne sredine prije svega, a sve u konačnici dovodi i do toga da je planirana i obaveza izrade pojedinih detaljnih planskih dokumenata za ona područja gdje se očekuje intenzivan razvoj. Ono što je još bitno reći možda malo o planiranom konceptu samog razvoja ovog područja. Naime, plan se zasniva na tome da je napravljena projekcija, odnosno koncepcija razvoja na ovom području kroz tri segmenta, znači prostornu infrastrukturu, prirodnu infrastrukturu i tehnološku infrastrukturu. Sva tri segmenta, kako bi se akumulacija Modrac koristila na više načina, trebalo bi da budu u balansu. Pri tome se zadovolje sve potrebe za korištenjem akumulacije, a da jedan segment drugog ne ugrožava. Šta to znači? Prostornu infrastrukturu čine naseljena mjesta. Znači, urađen je koncept tako da se u okruženju Modraca planira pet žarišta. To su ona naseljena mjesta gdje je inače prepoznato i gdje su i sada znatno utiču na razvoj okoline. Nacrt ovog prostornog plana, osim akumulacije Modrac, obuhvata i sva naselja u okruženju na području općina Lukavac i Živinice te grada Tuzle. Obaveza izrade ovog planskog dokumenta proistekla je iz prostornog plana Tuzlanskog kantona, kojim je ovo područje definisano kao područje od posebnog značaja za kanton. U nastavku dnevnika.
Univerzitet u Tuzli uveo novi način upravljanja učenjem. U općini Kladen realizovani svi planirani infrastrukturni projekti. Sutra pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa slabom kišom. Univerzitet u Tuzli u okviru Beaktel Tempus projekta implementira platformu čiji je cilj povećanje pristupa stručnom obrazovanju. Riječ je o sistemu za upravljanje učenjem kreiranom na Harvardu i Massachusetts tehnološkom institutu. Pruža mogućnost da pojedinci ili privredna društva razvijaju vlastite online kurseve i postavljaju edukacijski materijal u tekstualnoj audio ili video formi. EDX sistem za upravljanje učenjem može se upotrebljavati u formalnom i neformalnom obrazovanju, cjeloživotnom obrazovanju i profesionalnom razvoju. Ova softverska platforma za masivne otvorene online kurseve nudi studentima, đacima, građanima i drugim zainteresovanim da kreiraju vlastiti tempo učenja, online laboratorije, ocjenu naučenog. Cilj je bio da se povežu što je moguće više privreda, visokoškolske ustanove, društvo i da se tehnološki potpomogne učenje i cjeloživotno učenje u kompanijama. Tako da ovdje učestvuju i dvije velike kompanije, jedna iz Bosne, Mittal, druga je iz Srbije, NIS. Na Univerzitetu Tuzli razvila se EDX platforma. EDX je u stvari platforma za online učenje. Na više masovnih otvorenih online kurseva moguće je pronaći primjere najbolje prakse u video produkciji i istražiti vježbe i opcije ocjenjivanja. Ovo su tek začeci, znači takozvanih masivnih online kurseva na našim prostorima i ovo je, koliko ja znam, prvi projekat takozvanih otvorenih obrazovnih resursa, jer za to nije potreban nikakav poseban novac, znači za obrazovanje, za učenje, na takav način nije potreban novac. Riječ je o sistemu za upravljanje učenjem kreiranom na Harvardu i Massachusetts tehnološkom institutu i to na bazi neprofitnog partnerstva. Uprkos ograničenim budžetskim sredstvima, čelni ljudi općine Kladen završavaju godinu s nizom završenih infrastrukturnih projekata. Urađen je potporni zid za dio riječnog korita, obnova zgrade pošte privodi se kraju, a u narednom periodu očekuju sredstva za projekte podrške vodosnabdjevanja i odvoda otpadnih voda u Kladnju. S obzirom na ograničena i teško obezbijeđena financijska sredstva u općini Kladanj mogu biti zadovoljni realizovanim projektima. Većina projekata realizovana je uz podršku viših instanci vlasti i međunarodnih izvora. Obnova zgrade BH Pošte jedan je od prioritetnih projekata, a ovih dana završavaju se radovi. U prošloj fazi je sanacija ovdje u centru grada kuće iz austro-ugarskog perioda. Također, objekat pošte se privodi kraju, imali smo malo problema proceduralne prirode, obzirom da projekat implementira zajedno općina Kladanj i BH Pošte. I ovih dana treba da počnu radovi na uređenju dijela korita Ujiče ovdje na samom ušću, negdje oko 150-180 metara potpornog zida koji se financira iz kantonalnog budžeta. U narednom periodu pažnja općinskih vlasti bit će usmjerena na projekte vodosnabdijevanja. Sredstva će biti obezbjeđena kroz projekte poboljšanja vodovodne mreže i odvoda otpadnih voda od Evropske komisije. Radimo neki desetak projekata, neki su već završeni, a neki su u završnoj fazi. A krajnja namjera nam je da područje cijele općine, svako veće naseljeno mjesto, ima gotovu projektnu dokumentaciju na nivou glavnog projekta i za vodosnabdijevanje i za odvodnju. Nakon toga, kad imamo spremne projekte, onda je lakše tražiti sredstva kod domaćih i međunarodnih institucija. Izgradnju tunela Karaula pratilo je uređenje brojnih pješačkih prilaza uz glavnu cestu. U zadnje 3 ili 4 godine zajedno sa cestama Federacije Bosne i Hercegovine uredili u užem dijelu Stupara i užem dijelu Kladnja veliki dio pješačkih staza uz magistralnu cestu kroz uža naselja. Ove godine smo to dovršili ovdje na samom ulazu u Kladanji.
gradnja takvih projekata sasvim sigurno doprinosi boljim pretpostavkama za razvoj u svim segmentima na području općine Kladanj. Načelnik Šavkunović nada se da će i u narednom periodu nastaviti se trend ulaganja u infrastrukturu općine, te da će biti osigurana sredstva predviđena budžetom za narednu godinu. Muslimani širom svijeta večeras učenje Mevluda obilježavaju rođendan Božijeg poslanika Muhameda alejhisselam i prigodnim programom prisjećaju se njegovog rođenja, života i vjerovjesničke misije. Večerašnjem prigodnom programu učenja Kur'ana, Ilahija i Kasida, Salavata te Mevluda prisustvovali su brojni vjernici. Centralna mevludska svečanost za područje Medžlisa Islamske zajednice Tuzla upriličena je večeras u džamiji kralja Abdullaha poslije jacije namaza. Gospredavač bio je muftija dr. Mevlud Dudić, predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Muftijstvo Tuzlansko i Behrenbegova medresa Tuzla organizovali su takmičenje u Hivzu Kur'ana i Kerima. Učači Kur'ana bili su podijeljeni u tri kategorije, a učesnici su bili iz cijele Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Najboljima su uručena i priznanja. Tradicionalno u džamiji Behrambegove medrese u Tuzli protekla dva dana održano je takmičenje u Hivsu, Kur'an i Kerima. Jedan od učesnika i osvajač trećeg mjesta je učenik 7. razreda osnovne škole Mramor, Maj Dramić. Bilo je lijepo, imao sam tremu i nisam se baš lijepo osjećao, ali kada sam saznao da sam treće mjesto, odmah se promijenilo raspoloženje. Poručio bih vam da počnete učiti Kur'an, jer on je vodič kroz život i da svi oni koji ga počnu učiti brzo će ga zavoliti. Ono što nas je oduševilo jeste da se u poznavanju sura ove Allahove knjige, ali i knjige u cjelini, dakle Hifsa, cijelog Kur'ana, mogu u ovim našim prilikama takmičiti i naša djeca, osnovci, učenici, studenti, naši imami i naravno imamo ove izrasle, zrele hafize koji se takmičuju i u Bosni i Hercegovini, ali oni često nastupaju i na poznati međunarodnim takmičenjima u regiji ili svjetske razine. Učesnici takmičenja u Hivsu, Kur'ana i Kerima su bili iz cijele Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Doista je ovih dana, ova dva dana sa Kur'an i Kerimom i ovim takmičenjem, rekao bih tako, bilo puno svjetla, Allahovog nura ovdje među nama. Posebno nas raduje što je to sve povezano i sa Mevludi Šerifom, sa jednim velikim povodom koji će donijeti među sve nas jednu svježinu u našoj vjeri, u našim odlukama, našoj vjerskoj praksi, našoj etici, ako Bog. 7 kandidata predstavilo se učenju cijelog Kur'ana, 12 učenju sure El Bekare, a 13 učenju Ameđuza. Zemljoradnička zadruga Gračanka iz Gračanice ostvaruje zavidne rezultate zahvaljujući dobroj organizaciji i zalaganju menadžmenta, članova, ali i kooperanata koji su privrženi poljoprivredi i zadrugarstvu. Zbog toga nosi epitet najbolje organizirane zadruge u Bosni i Hercegovini. Zemljoradnička zadruga Gračanka Gračanica osnovana je polovinom prošloga vijeka. Tradicija zadrugarstva uz nova zakonska rješenja iz 2002. održala se i danas. Sa preko 1000 zadrugara jedna je od najbolje organiziranih u Tuzlanskom kantonu, ali i cijeloj državi. Pored ti 1005 preciznih zadrugara imamo više stotina kooperanata. Radimo na 7-8 općina Tuzlanskog kantona. Radimo, to je jedna cjelina praktički od Lukaca, Srebrnika, Gdašca do Tešnja i do Prnjavora. Znači da radimo i u Republici Srpskoj i u Brčko distriktu. Mi smo ove godine ostvarit ćemo 5,5 milijuna prihoda u jednoj općini koja nema poljoprivredne resurse. Ovo je gusto naseljeno, sitne parcijele, nemamo zemljišta u državnom vlasništvu, spreča plavi, a zvarajući dobroj organizaciji i ljudima i kažem i našim
članovima koji su se uz našu pomoć dobro organizirali, mi ovdje ostvarujemo ovako, mogu da kažem, veoma visok, visok prihod. Razvijene su proizvodnje u tri sektora, jedna od njih je proizvodnja mlijeka i mesa. U kooperaciji u proizvodnji mlijeka imamo oko 400 farmera, gdje je u njihovim mjestima instalirani laktofrizi, trenutno znači 27 instaliranih laktofriza, imamo svoj vlastiti prijevoz mlijeka i radimo sa 4 mljekare, znači na našem Tuzlanskom kantonu. Trenutno znači Gračanka će u ovoj godini imati oko 4 milijuna litara mlijeka, što je za ovu godinu veliki uspjeh, jer u ovoj godini su dosta bile problema sa otkupom i proizvodnjom mlijeka. Mi smo povećali otkup i proizvodnju za nekih 10%. Od 1983. godine kooperanti ove zadruge proizvode krastavac Kornišon. Ove godine proizveli su više od 1000 tona. U 2017. cilj je dostići cifru od 2000. Ambiciozne planove imaju kada riječ o uzgoju voća. Pred ove godine smo krenuli intenzivno i sa zasnivanjem zasada jagčastog voća, prije svega zasada maline. Znači, plan nam je, ako je pitanje malina, da do kraja 2017. godine izvršimo zasnivanje nekih oko 10 hektara zasada maline. Cilj menadžmenta je kontinuirani rad na uvođenju novih tehnologija i evropskih standarda u poljoprivrednoj proizvodnji. Treba će nam tunel. Mi sad imamo hladnjaču plus režimu za pripremu, kratko čuvanje, trebat će nam tunel za zamrzavanje, to slijedi, trebat će nam neke opreme, ovo što vi rekli, za marketinšku pripremu voća i povrća za svježu potrošnju. Biznis plan za narednu godinu već je urađen. Među prioritetima je proizvodnja mesa koja će se izvoziti na tursko tržište. Prvi koraci su već odrađeni. Dobili su dozvolu za uvoz telati za tov. Biće to nova prilika za širenje posla za kooperante zemljoradničke zadruge Gračanka, ali one koji to tek žele postati. Toliko u dnevniku, slijede sportske aktuelnosti. Hvala vam za pažnju, ugodno večer. Lavaran, balzam za cirkulaciju. Učinkovit je i svestran u primjeni. Aktivira i poboljšava cirkulaciju. Pomaže kod upala i bolova u kostima, mišićima i zglobovima. Opušta i regenerira ukočene i napete mišiće, leđa, ramena, vrata, nogu i sl. Revitalizira i pomaže kod reumatskih oboljenja. Lavaran balzam je idealan za primjenu kod umornih, teških i otečenih nogu s oslabljenom venskom cirkulacijom. Potražite u svim apotekama. Selektor muške košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine do 18 godina Josip Pandža odabrao je 12 igrača koji će nastupiti na Evropskom juniorskom prvenstvu koji će se od 16. do 22. decembra održati u turskom Samsunu. Boje Bosne i Hercegovine na Eurobasketu branit će sljedećih 12 igrača: Amar Gegić, Nikola Marić, Darko Talić, Mateo Zovko, Nemanja Nikolić, Boško Bojović, Dino Kobić, Sandro Antonović, Đanan Musa, Sani Čampara, Njegoš Sikiraš i Emir Čerkezović. Na čelu stručnog štaba nalazi se selektor Josip Pandža, a pomoćnici su mu Enes Tomanović i Boris Jokanović, dok je fizioterapeut ekipe Alen Tucaković. Juniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras putuje u Tursku, gdje će u utorak imati posljednju provjeru pred početak Evropskog prvenstva protiv selekcije domaćina. Bosna i Hercegovina se nalazi u C grupi Eurobasketa zajedno sa Litvanijom, Letonijom i Izraelom, koji će nam biti i prvi protivnik na Europskom prvenstvu, saopšteno iz Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. U okviru petog kola Premijer lige za košarkašice u Majdanu su se sastale ekipe Jedinstva BH Telekom i Brčanke. Na kraju su domaće košarkašice slavile rezultatom 73-57. Prvi period igrao se koš za koš, pa ni jedna ni druga ekipa nisu ostvarile neku značajnu prednost. Nakon prvih 10 minuta rezultat je glasio 14-13 u korist domaćih košarkašica. Drugi period
pojačavaju intenzitet odbrane, te gostujućim košarkašicama dopuštaju samo 11 poena u ovom periodu, a postižu 25. Na poluvrijeme se odlazi rezultatom 39-24 u korist domaćih košarkašica. Treći period gošće iz Brčkog konsoliduju svoje redove i u jednom trenutku prilaze na 6 poena za ostatka. Dalje nisu mogle. Gošće dobijaju ovaj period 12-15, pa je nulaz u posljednji period na semaforu stavio rezultat 51-39. Posljednjih 10 minuta jedinstvo BH Telekom odrađuje rutinski i ovaj period završava u njihovu korist 22-18. Za konačnih 73-57. Kod domaćih košarkašica istakle su se Jasmina Ahmedbegović sa 23 poena i 13 skokova, Naida Glotić postigla je 13 uz 11 skokova, Anela Alagić dodala je 13 poena uz 6 skokova. Kod gošći iz Brčkog istakla se Nataša Kajta sa 28 poena i 9 skokova. Danas je u organizaciji stolnoteniskog kluba Kreka Edelex odigran treći turnus u okviru muške prve lige Bosne i Hercegovine, na kojem je nastupilo 10 ekipa, a prve dvije ekipe će obezbijediti ulazak u najviši rang takmičenja. Odigrano je također i treće kolo u ženskoj konkurenciji u kojem su snage odmjerile ekipe Kreka Edeleksa i Banja Luke. Više o nastupima ekipa domaćina rekao nam je predsjednik kluba Armanica Begović. Danas smo već završili dva meča i odigrali smo sa našim najvećim konkurentima za ulazak u Premier ligu, gdje smo dobili oba dva meča sa 3-0 i možemo reći da smo i više nego zadovoljni. Danas imamo odigrati još jedan meč sa ekipom STK Mimoza, dok smo pobijedili ekipu Cazina i ekipu Sten Sarajevo. O rezultatima sa ovog takmičenja više govora će biti u sutrašnjem izdanju emisije Sport 7. Bosansko-hercegovački košarkaši Mirza Teletović i Jusuf Nurkić odigrali su sjajne partije za svoje timove u NBA ligi. Ekipa Denvera na gostovanju je pobijedila Orlando 121-113, a veliki doprinos u pobjedi Nuggetsa dao je Jusuf Nurkić, koji je za 21 minutu igre postigao 17 poena uz 8 uhvaćenih lopti. U ovoj sezoni mladom BH centru bio je to 13. susret u kojem je ostvario double-double, a njegov trenutni prosjek je 9,7 poena i 7,3 skoka po utakmici. Košarkaši Milwaukee Bucksa u gostima su poraženi od Washington Wizardsa sa 110-105. U ovom najboljem ovosezonskom nastupu Mirze Teletovića, koji je za Bucks za 26 minuta igre postigao 25 poena uz 3 skoka i 1 blokadu, ali to njegovom timu nije pomoglo da uzbudljivoj završnici ostvari pobjedu. Američki magazin Forbes objavio listu najbogatijih sportaša svih vremena, a na vrhu se nalazi legendarni Michael Jordan, koji u karijeri zaradio čak 1,7 milijardi dolara. Više od milijarde dolara zaradili su još 4 sportaša, pri čemu trojica golfera, Tiger Woods, Arnold Palmer i Jack Nicklaus. Top 5 sportaša sa najvećom zaradom zatvara sedmerostruki svjetski prvak u Formuli 1, Njemac Michael Schumacher, koji je zaradio tačno milijardu dolara. Na šestom mjestu je Kobe Bryant sa 770 miliona dolara, a među 10 najbogatijih sportaša samo je jedan fudbaler, i to bivši David Beckham, koji je na devetom mjestu sa 730 zarađenih miliona dolara. Portugalski majstor Cristiano Ronaldo nalazi se na 14. mjestu, a njegovo bogatstvo je procijenjeno na 620 miliona dolara. Lionel Messi se nalazi na 17. mjestu sa 520 miliona. Među 20 najbogatijih samo je jedan teniser, švicarac Roger Federer, koji se nalazi na 15. poziciji sa zaradom od 600 miliona dolara. Želite mlađu kožu bez bora, akni, ožiljaka i strija? Izaberite najbolje. Selton 100% iz Švicarske. Od sada je dostupna u svim ljekarnama. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Dimljena pileća prsa Delikates 1 kg 8,50. Suđuka Vimar 400 g 3,80. Med Maja cvjetni 700 g 8,60. Krem štapić i Bourbon vanilija 224 g 1,90 konvertibilnih maraka. Danas u našoj zemlji prevladava sunčano vrijeme uz malu oblačnost.
U Bosni se očekuje pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa slabom kišom ili rosuljom. U višim područjima sa slabim snijegom ili susnježicom. Poslije podne ili krajem dana razvedravanje u Krajini, Posavini i na zapadu Bosne. U Hercegovini jutro pretežno vedro. Jutarnje temperature od -4 do 2, na jugu od 2 do 6, a dnevne od 3 do 9, na jugu od 9 do 14 stupnjeva. Meteorološke prilike su relativno povoljne. Povećanje na oblake sa zapada uzrokovaće manje tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata. Na putevima u Bosni i Hercegovini saobraća se po pretežno suhom kolovozu uz umjerenu frekvenciju vozila. Mjesečna poledica moguća je u višim planinskim predjelima, što iziskuje pojačan oprez. Zbog radova na području Hrvatske moguće su duža zadržavanja na graničnim prijelazima Bosanski Brod, Slavonski Brod i Oraš i Županja. Na graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta.